Agonija zemljičkih rudara traje već 11 dana. Deblokada računa rudnika radi isplate plate i doprinosa. Njihovi su zahtjevi. Dok uprava rudnika za ovakvu situaciju krivi gradonačelnika Zenice, a gradonačelnik poziva vladu federacije i elektroprivredu da učestvuju u rješavanju problema, rudari samo žele da dobiju što su mukom zaradili, ne želeći da ih se, kako kažu, uvlači u politička previranja. Rudarski posao je, kažu, hljeb sa 7 kora, a rudari rudnika Mrkogulja Zenica taj hljeb traže već 11 dana. Današnja preskonferencija koju su planirali i zakazali odgođena je zbog najave da bi se sutra mogli sastati sa prvim čovjekom grada Zenica, Fuadom Kasumovićem, na kojem očekuju da će njihovo goruće pitanje biti riješeno. U pregovorima nikad ne dobija niko ono što zacrta, znači pregovori postoje da se pomjere tačke linije granica pregovora. Stoga očekujemo najbolji ishod za rudare, a to je deblokada računa isplata plate. Neizvjesno nije samo danas, neizvjesno je već 12-13 dana i svaki dalji dan i sad će biti sve teži i teži. Danas su se oglasili i iz uprave rudnika Mrkogulja Zenica, gdje su za ovaj problem kao glavnog krivca označili gradonačelnika Fuada Kasumovića i njegovu nespremnost da, kako kažu, otpiše zatezne kamate rudniku. Osnovni razlog zašto rudnik Mrkogulja Zenica nije isplatio platu i topli obrok rudarima, zato imam sredstva, jeste što imam blokadu od preko 3 miliona maraka od grada Zenice, koji jednostavno do dan danas nije povučen, odnosno odloženo rješenje o izvršenju da bi ja mogao izvršiti plaća i isplate plata i toplog obroka. No, na pitanje novinara, zašto smatraju da je Kasumović jedini krivac, te da li se vlada federacije i resorno ministarstvo trebaju više uključiti u rješavanje ovog problema, odgovorili su: ne bi ja to tako gledao i šta je gospodin Kasumović tio reći time ili ne, u to ja neću ulaziti, ja vama govorim o konkretnoj stvari. A dok nadležni prebacuju odgovornost, rudari samo žele da se ova situacija što prije riješi i to u njihovu korist. Predsjednik sindikata rudnika Mrkogulja Zenica Elvedin Avdić kaže da bi između ostalog u ovaj problem trebalo da se uključi više i vlada federacije, ali i resorno ministarstvo. To je baš ono politike. Šta će direktor? Ne, oni su ga doveli tu, njemu je kako oni kažu, njemu nema drugačije. I to je taj problem kod nas. Ne samo rudnik, u čitavoj Bosni i Hercegovini. Oni se prepucavaju preko leđa rudara, nije rudara, naroda čitavog. Evo, nas su pokušali uvući u ovu, zato sam ja rekao i govorim uvijek rudarima, mi više nećemo nigdje ići, ako budemo, bit ćemo ovdje, ako se ne riješi, jer uvlače nas u politiku. U borbi za svoja prava, zenički rudari su jutros održali i jednočasovni štrajk upozorenja, kojem su se pridružile i njihove kolege iz koncerna Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, radnički neposluh traje već 11 dana, kulminirao je u petak, kada su rudari iz gradske uprave prešli na saobraćajnicu magistralnog puta M17 i blokirali jedan njen dio, a zatim se i povukli. Tatjana Drljić, N1, Zenica. Hvala, Tatjana. Dakle, 12. tačnije dan rudari rudnika Mrkogulja Zenica pokušavaju dobiti platu i topli obrok, poručuju sve ovo politički motivirano. Uprava rudnika traži od Fuada Kasumovića da deblokira račun, da otpiše zatezne kamate. Za sutra zakazan sastanak. Fuad Kasumović, predstavnici uprave rudnika, vlada, resorno ministarstvo, gospodin Kasumović, sa nama želimo dobar dan, dobrodošću u dan uživo. Dobar dan vama. Prije svega hoću da kažem da se suosjećam s rudarima, znam kako im je, međutim ovo je klasična zamjena teza. Čekajte, prvo da vas ja pitam. Dobro, nego što vi to sve što hoćete da kažete. Jel se slažete s rudarima kad oni ovo poručuju, sve ovo politički motivirano? Je li ovo, gospodine Kasumoviću, sve politički motivirano? Apsolutno, s politikom nikakve veze nema, osim s politikom odlazeće vlasti koja je rudare spinovala da dolaze pred grad. Pa, reći ću samo jednu stvar, Emila. Znači, sada pozivam sve firme u ovoj državi, državne i privatne, koji ne mogu plate svojim radnicima isplati, da odu pred Elektroprivredu i da protestuju. Ista je stvar. Grad Zenica nikome nije dužan. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, ovo je dug iz 2005. i 2006. i 2007. godine.
16 puta doca smo potpisivali, reprogramirali sporazume s njima da ispoštuju, ni jednom nisu ispoštovali. Elektroprivreda, u čijem je sastav u taj rudnik, je u zadnjih 7-8 godina preko 100 miliona dividende prihoda dijelila svojim dioničarima, a neće da plati. Ovo je... Kažete, oprostite što vas prekidam, kažete, nije politički motivirano izuzev odlazeće vlast. Šta se to znači? Je li politički motivirano ili nije politički motivirano? I kažete, oni su, kako ste upotrijebili termin, spinovali rudare. Tako, zloupotrijebili su rudare. Lako je gladne ljude zloupotrijebiti. Dobro, činjenica da ljudi evo nemaju plate i da jedva kraj s krajem. Emela, imam li ja išta s vašim plaćama ovdje u N1 koji vi dobijate? Pa dobro, nije to baš adekvatan primjer. Emela, znači, oni su dio koncerna koji stotine miliona dividende dijeli. Grad Zenica nema nikakvu nadležnost nad rudnicom. Dobro, ali ste im vi trenutno blokirali račun zbog tih zateznih kamata. Nisam ja, to radi sud, Emela, mora znati, ponavljam, to je dug iz 2005. 6. 7. godine. 16 sporazuma smo s njima potpisali, ni jedan ispoštovali nisu. Kažete, nisam ja, jel to znači da vi ne možete svojim potpisom deblokirati račun? Deblokirati račun pod svojim potpisom ne mogu, jer je to simptomatično. Pogotovo ovo što traži direktor tamo. Oni su 5 direktora za moje vrijeme, evo, promijenili. Svaki dođe, moli dalje. Znači, Emela, građani Zenice, a i Bosne i Hercegovine moraju znati sljedeće. Po Ustavu, po Zakonu o lokalnoj samoupravi i po statutu grada, gradonačelnik je dužan da štiti imovinu grada i građana Zenice. Ja sam, Emela, uhapšen zato što sam stancu autobusku koja je građana Zenice uknjižio na građane Zenice i mene su uhapsili. Znači, jeste li tad štitili grad Zenicu? Pa, apsolutno. Ona je uknjižena i sada je to vlasništvo grada Zenice. Hoćete da kažete, ako vas dobro shvatam, da su vas uhapsili zato što ste štitili interese grada Zenice. Sada imam prijedlog. Pošto je gradska uprava i gradsko vijeće davno donijelo odluku da građani mogu protestovati svugdje osim u privatnim dvorištima. Privatno vlasništvo, dobro. Znači, predlažem rudarima, umjesto što štrajkuju pred gradskom upravom, da sutra odu pred tužilaštvo kantonalno, da tamo od glavne tužiteljice, Vesnje Kaknjo, traže papir, jer ona me je uhapsila za to. Jer i ovo, ako ne uradim, znači, bit ću osuđen ili optužen. Ko je ako uradite? Ako deblokirate račun? Ako deblokiram i ovo što traže, samo malo, Emela, oni traže da im se oprosti. Tako je. Znači, na taj način, Zenica grad ima 114.000 stanovnika, a rudara je 1.000, znači, to nisu sredstva, ti 3 miliona, nisu samo rudarska, nego je svi građana Zenice i ja sam dužan da sve to. U toj varijanti, samo da završim, molim te, u toj varijanti, evo, neka odu pred tužilaštvo, neka traži od te koja me već jednom hapsila, pismeno da me neće uhapsiti, zato ja ću to donijeti na gradskom vijeću da i oprostimo. Hoćete li to sutra reći na sastanku? Neću sastanak i zakazan. Prvo, nekorektno je jučerašnji sastanak i to građani moraju znati. Ja sam bio daleko odavde. Da sam imao helikopter, ne mogu stići. On su između 9 i 10 je mene kabinet obavijestio. Vi ste sve ovo vrijeme, koliko su, kažete, suosjećam sa rudarima. Vi ste sve ovo vrijeme koliko su vas oni, vidjeli ste one slike, dozivali, molili, davali novce da dođete, vi ste bili daleko, jel? Emela, vi ste poručivali da ja ste imam odmor. Pravo na godišnji odmor nakon godinu dana. Niko ne kaže da nemate. U čemu ne je problem? Ne radi se o pravu. Jel, ovdje, ja nego znam, se možda Emela, postavlja gdje neko vi etičko na pitanje. Ja nema potrebe da vam kažem gdje sam bio. Ja jeste li mogli poslati nekoga iz gradske uprave? Evo, ako vi već nije niko, ne smije upravo radi... Što ste svi na odmor? Ne smije niko upravo radi ovoga što sam ja hapšen radi autobuske stanice koja je bila i ostala grada. Čekajte, sad ja vas ne razumijem. Ako kažete, čisto da to sve pojasnim, ako kažete, vi tvrdite da ste tada hapšeni jer ste branili interese grada tako što ste uknjižili autobusku stanicu, vi evo... I sad kažete da branite interese grada tako što nećete da deblokirate račun. To je prihod grada Zenice. Pa možda vas uhapse zato što nećete da deblokirate račun. Ne može zato što ću. Ja radim svoj posao, naplaćujem ono što je prihod grada. Bojite se ako deblokirate račun i oprostite zatezne kamate da će vas hapsiti. Tako je. Neki im potpiše Vesna Kaknjo, glavna tužiteljica. I vi ćete odmah otpisati. Dakle, ipak ste u mogućnosti, nije tačno što ste malo čas rekli, da pravno ste u mogućnosti da vide
blokirate to. Zmije ujedale i guštare se plaše. Reći da pušete znači, i na dok je hladno, još ja. Korijeni ove kriminalne, kriminalnog pravosuđa ove države, dobro. Ja neću ni jedan potez uraditi, što nemam napismeno. Dakle, vi, gospodine Kasmoviću, ne namjeravate, izuzev ako vam gospođa tužiteljica ne da potpis i garanciju, ne namjeravate učiniti ovo što od vas uprava i dalje traži, a to je otpisati zatezne kamate u vrijednosti od koliko? 3 miliona. A možemo razgovarati o reprogramu, ali ponavljam, Emela, 16 puta. Uh-huh. 16 puta smo sporazume i nisu ga nikad ispoštovali. Ponavljam, stotine miliona Elektroprivreda dijeli dividende, a neće te ljude drži tamo. Oni su jednostavno, dok se u Sarajevu ovdje prijetilo Nišću i Konakoviću za likvidaciju, isto čekaj, vrijeme su... Sad to? Pa sad čekaj me, pa evo samo govorim. Kako isto vrijeme, znajući da sam ja na odmoru, da nisam trenutno u Zenci, dobro. Da naprave proteste. Drugo, Emela, nije adresa grad Zenca, nismo mi, nikome je dužni ni plaće, ništa. Mi, gradska uprava, sve izmiruje za svoje ono za što smo zaduženi. Vama je zapravo, nastao je dug prema vama, glavnica isplaćena, ovo su, da pojasnim malo gledateljima, zatezne kamate u vrijednosti od 3 miliona koje vi sad nećete da potpuno otpišete, a uprava rudnika vas moli da to učinite kako bi im se deblokirao račun i kako bi se isplatile plate. Ja nisam gradonačelnik Zence kao i bivši koji su Sarajevu sve prodavali. Znači, to su građani Zenice, to je njihov prihod, ta 3 miliona je prihod građana Zence. Dobro. Kamate se nikakve... Vi sad branite interese građana Zence, apsolutno, to pa gledajte me, evo, pitajte te sve rudare, evo, sad me gledaju, znam da me gledaju ti. Svi vas gledaju, čekamo vas Zenički, svi, evo, danima. Mela, imam li ja pravo na godišnji odmor? Ma imate vi, gospodine Kasmović, pravo na godišnji odmor. Zašto me onda, u čemu je problem? Ali jeste li im se mogli javiti, imate li telefon? Ovo je vanredna situacija, niko ne kaže da vi nemate pravo na vanredna. Kako će biti vanredna situacija, treba biti u vladi i Elektroprivredi. Ponavljam, Emela, grad Zenca nikome nije dužan. Emela, nađite mi samo građana koji 2 mjeseca ne plati struju. Biće mu isključena. Dobro. A ja 18 godina čekam da naplatim pare koje su građana Zence. Ajde da je sve to tako kako vi kažete. Ali nije, opet, kako je drugačije, evo provjerite. Dobro, ali opet ljudski gledano. Zar dobro. Vam nije bilo žao pustiti ih onako, gospodine Kasmoviću, da vas rudari, dakle ljudi koji nisu ni za što, evo i da su izmanipulirani, kako vi kažete, da je spin u pitanju, da vas onako traže i mole i da govore da nemaju za pelene. Evo, čisto ljudski, da im se barem javite na telefon, da pošaljete nekakvu poruku. Pa danas su bar te komunikacija, Skype, link, mogli ste se javiti s Marsa. Emela. Znači, na početku sam rekao da suosjećam s tim ljudima koji su zavedeni. Ponavljam. Po hiljaditi put. Od strane koga tačno, recite mi? Bivše vlast ste rekli. Evo, sad ću ti reći. Bar tako svi rudari, ja sam u kontaktu s njima, nije istina da nisam. Znači, svi rudari kažu da je bivši taj direktor i zaveju crno, zove se Senad Sarajlić. On je prodao njih i došao je za izvršnog direktora u Elektroprivredu i on manipuliše s njima. I to izvršni direktor za proizvodnju Elektroprivredi. Evo, nazovite čovjeka, pozovite ga. Vama rudari kažu da se njima manipuliše. Pa što onda pristaje ako su svjesni toga da su izmanipulirani? Pa gledajte me, bilo je svašta. To je napravljeno i mediji su griješili. Morate razumjeti. Emela, ako ja vama nisam dužan, što ćete vi od mene tražiti nešto? Drugo, vidjeli ste tamo... Ali vi mi blokirate račun i imate mogućnost pravnu, imate mogućnost da mi imam, oprostite kamatu. Imate mogućnost. Imam 18 dobro. Godina se tu čeka. Mm-hmm. Emela, 2 mjeseca... Hoćete reći Elektroprivreda ima pare, dva ne plati. 2 mjeseca ne platite električnu energiju evo, građanima svim Bosni i Hercegovine. Vidjet ćete da ćete biti isključeni pa ćete morati priključak ponovno plaćati sav dug i svu kamatu. Kamata je zakonsko sredstvo. Nema... Hoćete reći, nemate šta onima koji imaju novce opraštati, ne praštaju ni oni građanima i hoćete da dosta naplatite, insistirate. Dosta su Zeničani, Zeničane pljačkali da funkcije u Sarajevu, ja to ne dozvoljavam. Da, ali ipak iz uprave rudnika kažu da su diskriminisani. Da su se javljali na javne pozive da se otpišu te kamate, međutim da nisu prošli, da ste drugim institucijama oprostili. Je li to tačno? Je li oprošteno vodovodu i kanalizaciji Zenice? I ako jeste, koliko? Vodovod i kanalizacija i zašto jedima je... praštate, drugima Emela, ne? Slušaj me, to samo spinovanja njihova od tog Sarajlića. Vodovod i kanalizacija... On više nije direktor. Slušajte me, jeste izvršni direktor Elektroprivrede. Dobro. Emela, vodovod i kanalizacija Zenički je najjača firma
vodovoda i kanalizacije u Bosni i Hercegovini. Imaju najjeftiniju vodu u Bosni i Hercegovini. I drugo, imaju desetine miliona na računu sredstava. Pa im zato praštate dug? Ma ko prašta? Jeste im oprostili kakve kamate? Nikada neka pokažu, evo šta god hoćete. Jeste li vodovodu i kanalizaciju oprostili kamate? Ma nikada, niti je bilo potrebe, zašto im opraštati? Jeste li, onda znači da to nije istina što su nam rekli iz uprave rudnika. Jeste li jednom javnom preduzeću, jer imate po zakonu tu osnovu, oprostili zatezne kamate kao grad? Ne, ni jednom javnom preduzeću, jer nisam imao potrebe za to. Dakle, ovo što danas poručuju iz rudnika mrkog uglja Zenica, da su diskriminisani, da ste brojnim i fizičkim i pravnim licima oprostili, nije fizička tačno. Fizička lica, da. E, čekajte da vam nešto pročitam. Ja, kaže nama jedan gledatelj. Kaže, grad Zenica je oprostio dug za zatezne kamate nizu pravnih subjekata. Zatezne kamate rudniku Zenica su na osnovu komunalne takse koja je proglašena neustavnom i kao takva ukinuta, ali nažalost ne primjenjuje se retroaktivno. Nadalje, grad Zenica nudi građanima koji potražuju odštetu po raznim osnovama da se odreknu kamata pa će im isplatiti naknadu koja je presuđena. I još svježije, grad Zenica je ponudio nogometnom klubu Čelik da će platiti dug za poslovne prostore koji je preusmjeren u budžet pod uslovom da se Čelik odrekne zateznih kamata, dakle mnogo gore od dvostrukih aršina, poručuje gledatelj N1 televizije Adnan. Gospodine Adnane, 90% toga ste slagali. Ništa ni jednom javnom preduzeću. Šta? Pa to da je se nekome otpisivalo. Je li ikom od pravnih subjekata otpisivalo? Nikome od pravnih subjekata nije otpisivalo. Dobro. Jesu li ove zatezne kamate na osnovu takse koja je proglašena u jednom trenutku neustavno? Emela, svi se kunete u pravnu državu. Ako hoćete pravnu državu, onda morate poštovati. Ona je poništena na osnovu zahtjeva privrednika i mene u gradu Zenci, ali ovo je iz 2005. To je se desilo 2019. Dakle, ovo je do odluke Ustavnog suda. Evo, pa znači istina je što čovjek kaže ne može retroaktivno. I šta nemoj? Pa dobro, u čemu je problem? Šta ja trebam retroaktivno primjenjivati zakon? Pa nije, čovjek je dijagnosticirao. Pa evo, ja dijagnosticiram da je to davno. Dobro, je li istina ovo da se građanima koji potražuju odštetu po raznim osnovama, da se odreknu kamata, da im to grad poručuje, pa će im isplati naknadu koja je presuđena? Što me moraš pustiti pojasniti. Ja sam ekonomista. Dobro. Zatekao sam grad maksimalno zadužen. Ima najgluplji zakon u ovoj državi, to je. Kad vam je država dužna, idete na listu čekanja godinama. Evo, Zedo Kanton je 500 miliona dužan i za 25 godina će se neko naplatiti. Da bi ušparao gradu, čim sam došao, i to sam 4 godine radio, pozivam sve građane kojima je grad dužan, to prije mene su dugovi bili, da se prijave na javni poziv, da ponude da oproste kamate i da im isplatim glavnicu. To je bilo na dobrovoljnoj osnovi. Svi građani koji se prijavili, mi smo isplatili, uštedio sam gradu 3 miliona maraka i grad sada, malte ne, nikome je dužan nije. Ali ponavljam, i to su presude od prije 10 godina. A ovo zadnje, da je grad Zenica ponudio nogometnom klubu Čelik da će platiti dug za poslovne prostore koji je preusmjeren u budžet pod uslovom da se Čelik odrekne zateznih kamata. Nije, nije istina to. Čelik nema nikakvi zateznih kamata. Dakle, sve ovo što je rečeno iz rudnika mrkog uglja, da su diskriminisani, ovo što sam ja malo čas pročitala, vi kažete da to nije istina. Kažem vam, to je peti direktor od kad sam ja. Dobro. Ja poručujem tom direktoru, bavi se svojim poslom, a ne tražiti prosti. Elektroprivreda je jedna od najjačih institucija u ovoj državi. Platite svoje dugove građanima Zenci. Dobro, a šta Andelija, direktor, evo poručuje da nema šanse da to odjednom plati? Pa evo, šta će sutra biti kompromis, gospodine Kasimoviću? Kompromis će biti, znači, odmah da znate. Hoće li biti po ovoj odluci zaključcima gradskog vijeća, što niste odluka potpisali? Odluka gradskog vijeća je neobavezujuća i ona apsolutno ništa ne kaže. Pročitajte. Dobro, ali omogućava... Daje mogućnost, meni li ja tu mogu mogućnosti bez nju raditi. Dobro. Znači, ne mogu... Ali imate na neki način potporu. Grad Zenica ima metodologiju. Mi maksimalno na 20 rata možemo nekome dati da nam dospjeli dug plati. Maksimalno na 20 rata. To je ono što vi sutra nudite na sastanku. Pa ne mogu drugo, hoćeš mimo zakona opet. Neću. Dobro, ali ako ćemo po zakonu, možete otpisati kamate.
pa evo, hajte vi, ja ću vas prepustiti dva dana da me mijenjate i potpišite tu. Nemam ništa protiv. Pa će vam ta gospođa Vesna Kaknjo, ako imate ikakve, ako nemate veze s SDA, nikakve bit ćete uhapšeni. Nemojte mene, ja nemam veze ni s vama, ni sa SDA. Vi ništa prepuštati sad kad je gusto. Pojašnjavam ti. Možete li mene prepustiti kad je lijepo, gospodine Kaknjo? Pojašnjavam ti, znači, ako imaš firmu, ne možeš plate pred Elektroprivredu i pošalju. Ajde da onda ovo sumiramo. Dakle, vaša poruka je ili mi dajte taj potpis tužiteljice, pa ću otpisati. Ili da se dogovorimo da to ide u 20 rata. To je po metodologiji grada Zenice, ja ne smijem više. Dobro, i to vam je okej. Pristali biste da ide maksimalno na 20 rata? Pa pristao sam 16 puta do sad, Emela, ali nijednom nisu ispoštovali. Jel me razumijete? Da, donijeli ste i jedan ugovor sa sobom. Pa je u toj lani u prvom mjesecu bilo isti takav jedan protokol, 16 je ovaki i opet su nas prevali. Pazite me, ja sam zadužen da štitim imovinu grada. Ta sredstva su imovina grada. Kako ti ja mogu prositi? Kako? Dajte mi pojasnite. Vratit ću se opet na ono što se niste odazvali rudarima, kao što vi ste ipak u nekom kontaktu sa njima i oni vam kažu, mada mi je to sve onako poprilično u domenu općih mjesta, ko su oni, koji to konkretno rudari vam kažu da su izmanipulisani, ali eto, kažete da vam tako kažu. Međutim, gospodine Kasmoviću, neki od njih kažu, evo gospodin Sinan Husić, da ste vi pred rudare izlazili kad je trebalo, a da vas sad nema. Da ste izlazili kad vam je trebalo za izborne poene. Meni za izborne pojene ništa ne treba i nije to istina. Gospodin Husić mora da zna sljedeće. Ja sam 4 puta još prije 5 godina i prije 6 godina išao, tamo su rudari štrajkovali glađu koji su u penziju otišli, a nisu mogli u penziju jer im je rudnik dužan. Problem rudnika je dug 20 godina. Dakle, ovo što vam reći da nikad niste u predizbornoj kampanji i pred izbore išli... Nisam, ja nemam potrebe rudarima. Za predizborne kampanje ja nemam potrebe. Zašto? Mislite da ste toliko voljeni da nema potrebe da se borite za glasove? Nisam ja voljen, ja radim svoj posao onako kako treba i kako dolikuje. Problem je u tom što ostali spinuju. Evo, rudari su nas primjeri. Čekaj, ali sad se spinuju. Spinuju uprava, spinuje vlada, spinuje elektro... Pa ispade sad svi ne valjaju. Pa čekaj, ko je dužan to da plati? N1, je li Elektroprivreda, je li vlada, federacija ili grad? Razumije, to je dug. Ne platite vi dug za struju, pa ćete vidjeti da ćete i kamati platiti. I to sve vas razumijem, ali mogli ste pred rudare otići. Ali, Emela, nisam bio tu, imam godišnji odmor. Imate li internet? Šta? Emela, ja moram, imam hiljade poziva dnevno. I od interneta i od svega se odmorit. Mozak, ja godinu dana nisam odmarao. U čemu je problem? Niste mogli onako bar ljudski nekog iz gradske uprave poslati pozdravlja vas? Ne smije niko da ne bude uhapšen, ponavljam ti go. Pa jeste mogli goluba pismonošu poslati, to da ne bude uhapšen? Eto, nije i našao, slava se. Goluba pismonoša, dobro. I šta sad, uglavnom sutra, situacija uopće nije smiješna, ljudi tamo. A nije ni malo smiješna, obaveza, čija je obaveza da to plati? Sve ja shvatam. Pa šta je problem? Eto obaveza. Ali ako oni neće, možete li vi oprostiti i kažete nećete? Pitam vas, pitam njih, okej. Čekajte me, Elektroprivreda koja ima 100 miliona dividende dijeli, neće da plati, hoće da ošteti im građane Zenice. Pa nemojte biti djeca. Dakle, ne date. Hoćete li, šta mislite, jeste li optimistični sutra uspjeti pronaći dogovor i odblokirati taj račun? Gledajte me. S rudarima manipuliše i ministar Đinđić i Andelija, direktor Elektroprivrede. Zapamtite me, nisam siguran da će sutra idući. Iako sam na vrijeme ja poslao poziv, oni su, kaži vam, juče poslali oko 10, da je to u 1. Ja fizički, da sam jedno dodik, kada sam nazvao da im da helikopter da me prebaci. Razumijete mi, zato sam ja danas to poslao, da je to sutra, čini mi se, u 10, u 11, ne znam, kabinet je odradio, ali sam još na odmoru. U 10 sati. Sutra, ja, sutra prekidam godišnji odmor, evo, rad tog problema, da pokušam naći problem. Dakle, ne osjećate se još jedan put odgovornim, niti krivim što niste došli pred rudare? O, Emela, mnoge firme u Bosni i Hercegovini ne isplaćuju plaće. Hoću li se ja i zato osjećat krivim? Firme za koje... Te vas ne molili da dođete, to vi su vas baš molili. Grad Zenica ima 21 javno preduzeće i javnu ustanovu. Od kad sam došao, ni jedna ne posluju minusu, niti jedna smije mjesec da ne isplati plaće, sve doprinose i sve. U drugoj varijanti, to sam na vijeću donio odluku prvi dan kad sam došao, čitav menadžment mora ići van, da je Marku u minusu. Prema tome, trebaju svi ljudi raditi svoj posao, ja tu stvarno. A problem rudnika Zenice je sljedeći. Građani Zenice, evo ne znaju, sad ću reći, veoma bitnu stvar.
Kažete. Grad Zenica pomaže rudniku, ne naplaćuje im koncesiju koja je milijonska. Općina Kakanj. Već 4 godine milijone naplaćuje, jel, i rudnik mora plaćati koncesiju po zakonu. Mi smo namjerno to da bi pomogli tim rudarima. Namjerno još nikad nismo to potpisali da plaćaju. Pomažemo, ali imam ja i budžet grada Zenice ima neki limit. Ne možemo mi sve. Znači, ne pravimo krivično djelo što još nismo potpisali koncesiju, ali pogledajte u Kakanj, pogledajte u budžet, vidjet ćete milijone po tom osnovu. Dakle, da zaključim, je vaša poruka, ja vjerujem da gledaju i resornom ministru i gospodinu Andeliji. Prvo, da ste skeptični da će sutra uopće doći na sastanak, evo, nadam se da ste to čuli, pa da će pokazati suprotno i da ste spremni da nađete taj kompromis da se to plaća u ratama, ali od otpisivanja zateznih kamata nema ništa. Ajte onda, ako potpiše ova tužiteljica. Tako je, da ste im opcije. Nadamo se, evo, apel i vama i svima koji će sutra na taj sastanak da se to riješi i da ovi ljudi dobiju plate i da više nisu onako na ulici u bojkotu proizvodnje. Hoćemo malo i ovim drugim temama. Nemam ništa protiv. Poprilično goruća tema pitanja formiranja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ne znam jeste li na odmoru uspjeli pratiti sve što se dešava. Vi ste prošli put kad ste ovdje bili meni rekli da ste ubijeđeni da imate informaciju da će Kristijan Šmit... 6. aprila biće imenovana vlada. Idemo dalje. Kako? Pa vi zakazat će se skupština federalna, federalni parlament i imenovat će se vlada. Bez Lendinog potpisa. Ja stvarno nisam stručnjak za ustavna prava, ali sam demokrata. Znači, onaj koji ima većinu i u zastupničkoj domu naroda, taj treba imenovati vladu. Ali ustav kaže mora i potpis trećeg. Ponavljam, nisam stručnjak za ustavno pravo. Ali ja ponavljam da znam da to znate, da ustav tako kaže. Vjerujte, ja znam da tako kaže, ali ja ne znam kakvo sve... Pravo je široko kao i žvaka kako vam treba i kome je treba. Ja stvarno nisam stručnjak za to. Evo, malo ću vam ja pomoći. Dakle, treba i treći potpis. Nisam ja nikakav stručnjak, ali evo, do dana današnjeg i ptice na grani znaju da po ustavu aktuelnom treba treći potpis, odnosno saglasnost i predsjednika i podpredsjednika federacije. To u ovom trenutku nemamo. Bez obzira što se... Imamo većinu u oba doma. Ali ona nije dovoljna. I šta ćemo ako imenuju ti? Šta će se dogoditi? Šta će se dogoditi? Pa hoćete ovi ostaviti, evo već 4 godine su... Ja neću ni... A vi, gospodine Krasno, stalno mene. Ja govorim općenito. Aha, poručujete ovima iz drugog... Znači, hoćete li još 4 godine da ova ista garnitura bez 3 ministra vlada? Da, šta ako oni, neću reći to hoće, ali i dalje ne daju potpis. Šta je rješenje? Pa rješenje je da se imenuje vlada. Ali to je onda kršenje ustava ako Lendo ne da potpis. Pa ima, ova država treba se poštovati. Ima ustavni sud, neko se treba obratiti ustavnom sudu. E, hoće li biti obraćanja ustavnom sudu? Sa strane osmorke, sedmorke. Zašto će se obratiti? Nema potrebe. Pa, na primjer, da se provjeri da li je ta odluka ustavna. Ako se tom sjednicom imenuje vlada. Tako je, 6. aprila. Bez Lendinog potpisa. Eto, ja ne znam, hoće li čovjek potpisati. Neće, znam ja, neće, rekao je da neće. Pa dobro, mnogi reknu. Mislim, nije da nešto sad posebno znam. Mnogi reknu pa preokrijem. A hoće li Šmit intervenisati opet? On je rekao da je izmjene koje je napravio da su riješile problem blokada, nadam se da jesu. Kako jesu kada evo vidimo da nisu? Doduše vi kažete da će biti imenovana vlada. Tako je. Iako po ustavu treba treći potpis. Ja stvarno ponavljam. Misteriozni ste, znate sve nego nećete mi kažete. Smješkate se tu, lijepo mi recite šta znate. Znam da će biti imenovana vlada 6. čini mi se, tačno da će tada... Da će sjednica biti zakazana. Kako vi to znate, a predsjedavajuća zastupničkog doma ne zna. Sutra klub, ona kaže ne zna. Vjerovatno me nije zvala da joj kaže. Šalim se. Znači, vi ste taj koji instruira kad će biti održana sjednica. Ali znate da će biti održana 6. i da će se vlada imenovati. Danas neki mediji, gospodine Kasmoviću, to dovode u relaciju sa sutrašnjom presudom koja se očekuje u slučaju respiratori. Biste li vi to dovodili u vezu i kakva su vaša očekivanja? Ne bi, pogotovo što ja imam informacije da je presuda oslobađajuća. Za sve ili? Mislim za sve da je. Mislim. Od koga imate takve informacije? Pa pazite me, ja sam javna ličnost, razgovaram i sa advokatima optuženi. Kad ste to stigli, kad ste bili na odmoru, niste se mogli javiti darma, kad ste ti advokate? Pa ja u podatke, možete moje prijatelje pitati, ima mjesec i pol da znam. Da će biti oslobađajuća presuda? Mislite za sve? Tako su mi rekli.
da nema osnova za krivično djelo. I da se to treba, kako sad tam odnositi i na aktualnog premijera federacije, gospodina Novalića? Apsolutno i na njega. Pratite me, ja nisam sudija, ni sudim, ja govorim ono što znam iz vrha od advokata, od uglednih ljudi koji su to prije mjesec i pol mi sve pojasnili da nema krivičnog djela, da nije dokazano. Treba li, gospodine Kasmoviću, da građani Bosne i Hercegovine ili u ovom konkretnom slučaju Federacije Bosne i Hercegovine budu zadovoljni sa ovim predlozima imena za ministre u vladi Federacije? Ste vi zadovoljni, gospodine Kasmoviću? Gledajte me, Bosansko-Hercegovačka inicijativa i ja nismo tražili nikakvu poziciju ni na nivou države, ni na nivou Federacije, iako smo nuđeni za ministarska mjesta, pogotovo ja, nisam htio. Ja stvarno, 90% tih ljudi nikad ni čuo ni vidio, nisam, stvarno ne znam. Ali evo, prema onome što ste čuli, tu postoje ljudi protiv kojih je podignuta optužnica, tu postoje ljudi koji nisu kvalifikovani, tu postoje ljudi koji su predloženi, na primjer, za Sanja Vlajsavljević za ministricu kulture i sporta, koja je imala u najmanju ruku sporne izjave kada je u pitanju Sarajevo i tako dalje. Na temelju toga šta prosuđujete? Bio u tim krajevima, postojala jedna kultna crnogorska serija. U kojim krajevima? U Crnoj Gori, dobro. U Sanđaku. Kultna crnogorska serija. Znam da je sin se zvao Radosava, ne mogu sjeti otac. I taj Radosav uvijek tajo, ja da se pitam pa predlaže ovu. Taj je na kraju mu tajo, kaj je Radosave ne pitaš. Tako i ja u tom stvarno nemam nikakvu. Kako ne pitate se, malo čas kažete da javljate predsjedavajućoj kad će biti sjednica? Pa ne pitam se ko će biti ministar. A samo se pitate kad će biti sjednica, a ne ko će biti ministar. Tako ne. Dobro, ne pitate se, vidim da se ne pitate, ali kažem vam šta kažete na ova imena. Vjeruj mi da ne znam. Optužnice. Pazme, optužnice se nekad podižu upravo tada kad neko treba biti imenovan. Tako su imene hapsili pred izbore misleći da će SDA pobijediti u zemlji. Hoćete da mi kažete da je to možda politički montiran proces, kako to stalno svi poručuju? Čim se podignu u ovoj zemlji, optužnice, svi su odmah politički montiran proces. Koji je u predmetu Novalić. Dobro. Je li javno rekao da 100 puta da postoji pravosudna mafija? Je li javno to sudija suda Bosne i Hercegovine? Postoji, ja vam odgovorno tvrdim, odgovorno u svom predmetu tvrdim, postoje ljudi kojima se i podigne prijava da ne može biti da bi ga sasije klopo. Dobro, znate kako ono kod nas? Kad vas optuže, onda je pravosudna mafija. Kad vas oslobode, onda nema pravosudne mafije. Kad vam odgovara, sve po principu švedskog stola. Ne morate biti pravnik. Ne mora, to može biti svaki građan ove države. Ja da sam tu autobusku stancu vama prodolj, bilo kome drugo, mogli bi sumnjati da sam ja nešto smutio s vama ovo. Autobuska stanca je javno dobro grada Zenice. Uknjižena 1/1 na grad Zenicu i zato sam ja uhapšen. Evo, sad se bojite da ne budete uhapšeni ako deblokirate ovaj račun? Pa opisa stvar. Pazite me, to tužilaštvo u Zenici je SDA drži pod kontrolom. To vam odgovorno govorim. I zato sam rekao kad sam pobjedio, dok ne sasjećam korijene te u Zenici, ja neću otići s tog mjesta. Hvala vam puno što ste kod nas došli ovdje još jedan put. Sutra sastanak u 10 sati. Rekli ste šta je vaša ponuda, šta je ono na šta pristajete i kažete 6. aprila bit će formirana vlada, ta će biti sjednica zastupničkog doma parlamenta. Tako je. Mnogi su me zvali novinari da dođem, ja sam kažu da ste vi najopasnija u dijalogu, ja sam upravo najopasniji u proboru. I hvala vam puno što ste me... Jel se vi slažete s njima? Ne, ja se slažem da ste vrhunski za dijalog, za ovo nema govora. Hvala. Ali opet mi niste rekli jel se osjećate odgovorno, u stvari jeste da se ne osjećate odgovorno što niste izašli pred one rudare, ali da se ne vraćam sad na to. Emela, ja sam na godišnjem odmoru, moraš me razumijeti. Pitam li ja tebe gdje si ti kad si na odmoru? Ali ne plaćate vi mene. Pa ne plaćaš niti mene, niti bilo ko da zna kad sam ja... Pa plaća vas ipak neko, vi ste javni službenik. Emela, imam li ja pravo na privatnost, na godišnju? Imate, ali vi poredite sad mene i sebe. Pa ne, pa evo isto kaže, kako je razlog? I ja kad sam na godišnjem odmoru, ima neko ko me mijenja, ko radi... Pa što sad da grad gori, na primjer, da se neka potpuno vanredna situacija, gdje si vi na godišnjem odmoru? Morate ovo znati, znači, grad ima svoju civilnu zaštu, ima čovjek koji je, ili gospođa koja me mijenjala dok sam ja gradonačelnik. Ova što nije izašla pred rudare? Jer se bojala koji vi da će uhapsiti? Apsolutno tako. Apsolutno. Pa moramo... Imamo pravnu nesigurnost u gradi gradske uprave.
Ljudi imaju pravnu nesigurnost, ne smiju raditi. 1000 provjera vrše sve dok se ne sasjeće ovo. Prepali se izaći pred rudare. Pa ne znam jesu se prepali, ali gledajte me. A što bi izlazili? Što će rudari pred gradskom upravom? Pa eto, ako ništa da pruže ljudima utjehu. Pa šta će ako kažete da su izmanipulisani ljudi, nisu ljudi jadni krivi što su izmanipulisani. Rudari nikad nisu bili glupi. Ja sam bio davno nekada direktor rudnika. Sve znam, nisu ni malo glupi. Oni znaju ko njima plaća i drugo šta je najbitnije. Pa što su onda došli kod vas? Samo malo, sad ćete ga. Sistemski elektroprivreda uništava rudnike. Jednu tonu uglja im plaća od 55 do 60 maraka. A vi probajte kupiti tu tonu tamo u istom tom rudniku, ona je 204 do 206 maraka. Znači, ciljano uništavaju te rudnike. Ne može za 50 maraka biti tona uglja. A razumijete me, a kad privatno neko ili ko drugi kupuje, 200 i nešto. A elektroprivreda je ta koja je uzela u svoj zagrljaj rudnike i propisala im cijenu i pati i muči. To ne radim ja. Nemam ništa s tim. Dobro, vidit ćemo hoće li sutra doći na sastanak. Vi ste ih pozvali. Neće. Hvala vam lijepo. Neće, sigurno. Pretpostavljam, pa znajući kad je spinovanje u pitanju će biti tako. Ajde, pratit ćemo. Hvala vam lijepo što ste se odazvali. Hvala i vama na pozivu. Fuad Kasumović, gradonačelnik grada Zenica, bio je naš gost. Na reklami ćemo, pa ćemo pozdraviti gospodina Radončića.